Nakon pozitivnog izvještaja Evropske komisije za privremena mjerila u poglavljima 23 i 24 koja se tiču vladavine prava, primarni zadatak Crne Gore je da se bavi završnim mjerilima iz te oblasti, poručuje glavni pregovarač s Evropskom unijom. Njihovo ispunjavanje zavisit će kako od rada administracije, tako i od konkretnih rezultata odgovornih institucija. Čini mi se da negdje vlada je ta koja obezbeđuje uslove za rad tih institucija, da te institucije moraju dati konkretne rezultate, ostvariti bilans rezultata, govorimo na pravosudni sistem koji mora pokazati jednu svoju efektivnost, jednu svoju jačinu, snagu, nezavisnost, profesionalizam, sve ono što smo negdje i barom dobili kao kvalifikativa, ali sada moramo ne dokazati u efikasnosti uh, i efektivnosti toga sistema. Zeleno svjetlo Evropske komisije za poglavlja 23 i 24 ujedno znači i otključavanje procesa EU integracija. Crna Gora sada može da zatvara druga pregovaračka poglavlja za koja već ima završna mjerila. Dakle, cilj je da mapiramo stanje u svim uh, pregovaračkim poglavljima, da to da našu procjenu uporedimo sa procjenom Evropske unije, odnosno Evropske komisije i da krenemo u zatvaranje poglavlja. Crna Gora, tvrdi Zenović, može ubrzo da zatvori tri poglavlja, ali možda i još neka. Jednako kao što sam bio optimista kada je u pitanju dobijanja postojenog Ibara, tako sam i danas optimista da Crna Gora do kraja ove godine može da zatvori određeni broj poglavlja. Mislim da možemo govoriti o internoj spremnosti kad su u pitanju poglavlja sedam, Uh, 20 i 10, dakle, pogledaj koje se odnose na uh, pravo intelektualne svojine, na informatičko društvo i medije, i na uh, industrijsku politiku i predozadnoštvo. Iako bi navedena poglavlja uz minimalne intervencije mogla da budu zatvorena već u predstojećim mjesecima, ona će čekati i narednu međuvladinu konferenciju zajedno sa poglavljima 5, 6, 15 i 31. Do tada, zaključuje Zenović, za cijelu pregovaračku dinamiku neophodan je sinhronizovani i stabilan rad vlade i parlamenta te efektivni rezultati pravosudnog sistema.